31. maj je dan bijeli traka, danas u Sarajevu uh, anti-Dayton, pa možemo reći tradicionalno obilježava prošle godine, to, to je bilo ispred katedrali kada je bio napravljen performans za djecu stradalu u Prijedoru. Danas je to bio performans uh, prikaz logora u kojem su zatvarani bošnjaci, a moramo reći i Hrvati Prijedora, nažalost, možda su oni ovaje, iz ove sve priče izostavljeni, ali to je njihova politika, o tome više je o njihovim političarima. Sefutin Tokić danas je performansu, pristo se znači, ovom je Dayton pripremio i priredio za, prvenstveno za naše mlade da nikada ne zaboravi genocid i agresiju Srbije i Crne Gore na Osnovicu. Pa oko 35.000 pridročana je prošlo kroz logore smrti, najveće torture, zlostavljanja početkom agresije na Bosnu i Hercegovinu 1992. godine i to svakako predstavlja iskustvo i predstavlja događaj koji moraju obilježiti svi antifašisti u svijetu, a pogotovo mi u Bosni i bošnjački narod koji je bio u stvari osnovna meta genocidne politike jer za razliku od drugih mjesta u Prijedoru je sistematski taj genocid projektovan, kroz dokumente planiran jer je Prijedor bilo većinsko bošnjačko stavništvo prije agresije na Bosnu i Hercegovini. Ovo što je danas uradio Anti Dayton, grupa je svakako za svaku pohvalu i ona predstavlja jednu od svjetlih tačaka u organizovanju bošnjaka u afirmaciji kulture sjećanja. Jer jedino kultura sjećanja na genocid, na torturu i užas, najveće ratne zločine i uopšte najveće zločine na tlu Evrope posle Hitlera koji su preživjeli bošnjaci, neki preživjeli, a neki nažalost to nisu, mora se uvijek vraćati na novo na te događaje jer sjećanje na te događaje je najbolja vakcina, najbolja prepreka za nove genocide. I zbog toga smatram da mi moramo više se potruti kao akademska zajednica i kao narod da u obrazovni sistem uđu ove lekcije, da ovo ne budu samo performansi, performansi ovaj na ulicama, u centru grada, nego da u svakoj osnovnoj školi danas je trebao biti čas istorije u kome bi se ispričalo generacijama šta se desilo. Ja pozivam sve bošnjake, recite svojoj djeci šta se desilo 1992. i 1995. i učite svoju djecu da je Republika Srpska nastala na genocidu. Nažalost, mi znamo da to nije tako, to je htio sam da kažem, da mediji u velikoj mjeri uh, izbjegavaju ovakve manifestacije, da kažem, dan da obilježavanja, bilo koji uh, povodom. Rijetko su oni mediji koji uh, prenesu vijest, a kamo je da opširnije uh, nešto obradi. Međutim, uh, nedavno smo pristovali i osnivačkoj skupštini uh, bošnjačkog pokreta. Uh, govorili ste o ciljevima i zadaćama i da su one velike. Pa možete nam ukratko reći koji su to ciljevi oni koji kojima bi se bošnički pokret u narednim godinama mogao posveti? Pa osnovni cilj koji mi moramo afirmisati jeste ukidanje svih aranžmana, svih a, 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 ovaj dijela koji su nastali diktatom, bilo da se radi o a, uh, genocidom nastaloj Republici Srpskoj, bilo da se radi o toponimima u kome su izmijenjena nazivi mjesta, u kojima su izbrisani historijski nazivi ulica, gradova, brda, sve su to pitanja koja moraju biti riješena da bi se reafirmisala Republika Bosna i Hercegovina u onim granicama od Drine do Une, od Save do Jadrana, u kojima de facto Bosna postoji preko hiljadu godina. Malo je država, ja bih rekao čak nijedna država na Kopnu nema tako stamene vijekovima ovaj, stabilne grance kao što je Bosna imala. I onda nas to sve obavezuje da u stvari niko nema pravo vršiti podijelu države Bosne i Hercegovine, niti potpisivati podijelu, niti, kako bih rekao, inicirati nove podijele. To je osnovni cilj. Bez zaživljavanja Bosne i Hercegovine kao jedinstvene države u njenim historijskim grancama i bez obezbjeđivanje da svaki građanin Bosne i Hercegovine na svakom pedlju svoje zemlje može imati sva ljudska prava i kolektivna prava i vjerska prava a mi ne možemo ozbiljno ići u budućnost. Mislim da do sada mi nismo imali nijednu jednu političku organizaciju koja je imala definisane strateške ciljeve da su, nažalost, postojeće političke elite nas dovele u situaciju da prilikom svakog a, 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 teškog događaja bošnjački narod i bošnjačka javno mijenje se pita šta činti ili pak ovaj, tragi komično traži od predstavnika međunarodne zajednice da im riješi probleme koje su oni dijelimično i prouzrokovali. Kad tražite od INSKA da zaustavi dodika, u a, rušenju države, ustavnog poredka države, to je isti vapaj kao kad, tra, kad je žrtva a, genocida u Srebrenici tražila od pripadnika u, ovaj, UMPROPORA, o, jedinica ujedinje nacija da spriječe ubice, da ubijaju djecu, žene i napravi taj genocid koji su napravili. Je, je li to alternativa, je li to politička stranka, je li to samo izraz? To je najšira politička organizacija koja ima za ambiciju da uključi sve Pojedince, sve udruženja, sve a, političke stranke koji iskreno žele a, strateški definisati ciljeve a, za Bosnu i Hercegovinu i izaći iz ove kolotečine borbe u politici koja se svodi za borbe za vlastite interese, interese oligarhija, pri čemu interes države i naroda ostaje po strani. Mi moramo bezbiti jedinstvo Bosne i Bošnjaka oko pitanja države i naroda, a ne oko pojedinaca bilo koje političke stranaka ili a, grupa oligarhije. na